Večeras sa vama Mitja Tahrvić. Federalna vlada planirala određena ulaganja u cestovnu infrastrukturu u Tuzlanskom kantonu. Obzirom na iskustva iz proteklih godina, postavlja se pitanje da li će plan ostati samo obećanje. Sigurno je da ćemo na odgovor sačekati, ali koliko? Detalji nakon vijesti dana. Dobro večer u Dnevniku. Naša namjenska industrija je osposobljena do te mjere da može konkurisati svakoj namjenskoj industriji, izjavio ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez. Ovo što je juče Vučić izjavio, da ima dronove koje će oni proizvoditi, 5000 dronova samoubica, to ćemo mi za 15 dana početi. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona pojednostavit će procedure za obavljanje pripravničkog staža za djecu boraca. Na način da će to biti jedan obični zahtjev i par dokumenata koji dokazuju da ste sa područja Tuzlanskog kantona, da ste završili neko stručno obrazovanje. Učenici u Gradačcu podržali kampanju Mjesec borbe protiv međuvršnjačkog nasilja u osnovnim i srednjim školama. Kada su u pitanju ovo nekakve oblici fizičkog nasilja, to nemamo nekih većih problema. 11 inspekcijskih timova izvršilo 44 inspekcijska nadzora. Šta su zatekli na terenu? Tom prilikom su nažalost opet utvrđeni isti uglavnom prekršaj, a to je da uvijek imamo neprijavljene radnike. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Moramo biti puno jači od svih u okruženju, kazao je prije nekoliko dana srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić. Najavio je i velike promjene u vojsci te snažnije naoružavanje. Smatra se da Srbija vojnim jačanjem želi promijeniti sigurnosnu i političku arhitekturu Balkana. Zbog činjenice u kakvom se okruženju nalazi, postavlja se pitanje treba li Bosna i Hercegovina jačati svoju namjensku industriju. Ministar odbrane Bosne i Hercegovine kaže da je naša namjenska industrija najbolja u regionu, te da za 15 dana počinjemo proizvoditi dronove samoubice. Vojnim jačanjem Srbija želi promijeniti sigurnosnu, političku arhitekturu Balkana uz krajnji cilj izmjene granica i stvaranja srpskog sveta. Svjesni da to ne mogu sami ostvariti, godinama se nude i traže pomoć Ruske federacije, tako što će bukvalno služiti kao ruski nosač aviona u ovom dijelu Evrope, kazao je vojni analitičar Nedžad Ahatović. Dodaje da bi Srbija, ukoliko bi postala članicom NATO-a ili Evropske unije, bila ruski agent unutar tih saveza, te da tome teži entitet RS kroz institucije Bosne i Hercegovine. Zbog činjenice u kakvom se okruženju nalazimo i da se ovdje prelamaju geopolitički interesi, cilj nam treba biti jačanje namjenske industrije, naglašava Ahatović. Ne dijelim taj optimizam trenutne vladajuće koalicije da su stvari u Bosni i Hercegovini u sigurnosnom smislu posložene jesu, ali ne u tolikoj mjeri da bi mogli biti 100% sigurni. U svakom slučaju nijedna zemlja ne može biti 100% sigurna. Treba se izboriti da Bosna i Hercegovina svoju namjensku industriju razvije do te mjere, dakle, da bude predmet obraćanja, da oružane snage bude naoružane i policijske agencije budu naoružane da budu predmet obraćanja, bilo kakvog narušavanja sigurnosti, to je nešto, to je prioritetan strateški cilj Bosne i Hercegovine u narednom periodu. No proces naoružavanja oružanih snaga je pod unutrašnjim embargom. Gostujući u političkom magazinu Mreža federalne televizije, ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez kazao je da se preko nekih naših susjednih država vrši blokada naoružavanja oružanih snaga Bosne i Hercegovine, a preko vijeća ministara, dodajući da imamo namjensku industriju koja je najbolja od svih u regionu. Ovo što je juče Vučić izjavio, da ima dronove koje će oni proizvoditi, 5000 dronova samoubica, to ćemo mi za 15 dana početi proizvoditi. Znači, naša namjenska industrija je osposobljena do te mjere da može konkurisati svakoj namjenskoj industriji. To je ono što je dobro za Bosnu i Hercegovinu. Naravno, mi te dronove ćemo izvoziti. I to je skupo na tržištu. I to je ponos naše namjenske industrije. Da je namjenska industrija najrespektabilnija industrijska grana u Bosni i Hercegovini, stava je Jahatović. Ističe da su naše mogućnosti u proizvodnji široke, od remonta do proizvodnje savremenih borbenih sistema. Postoje prototipske izvedbe raznih dronova kad je u pitanju Bosne i Hercegovine. Sve zavisi od toga šta će se na koji način pustiti u serijsku proizvodnju, šta su potrebe tržišta,
to ćemo imati prilike da vidimo, to će se i reklamirati. Nije to nikakva, što kaže, neka velika tajna kad je pitanje izvoza, ali da li će to roba za oružane snage Bosne i Hercegovine, to ćemo još vidjeti. Osim jačanja namjenske industrije oružanih snaga, potrebno je da se smanji geopolitički uticaj, koji se prelama na Zapadnom Balkanu, što je njegova historijska konstanta u našoj zemlji, kaže nam geopolitički analitičar Jahja Muhasilović. Na pitanje kako smanjiti rizik, Muhasilović odgovara da je rješenje da Bosna i Hercegovina postane punopravna članica Evropske unije i NATO saveza. Ukoliko samo dobijemo pregovarački status sada u martu, mislim da to neće biti dovoljno da smanji tu geopolitičku realnost Balkana, to je da je on na neki način igralište na kojem se te geopolitičke tektonske ploče takmiče za utjecaj. Jedino ukoliko bi postali, ponavljam, punopravnom članicom NATO saveza i Evropske unije, to bi donekle uspjelo ipak da smanji vjerovatno tu realnost Balkana i onda bismo mi u potpunosti potpali po tu zapadnu sferu. Muhasilović naglašava da stvari u geopolitici nisu vječne, da se mijenjaju tako da ukoliko bismo postali punopravna članica Evropske unije i NATO saveza, to ne znači da će kroz naredne decenije to biti konstanta i da u budućnosti neće biti političkog nadmetanja. Stoga je bitno jačanje u svim segmentima kako bismo se što uspješnije odupirali različitim malignim uticajima, poručio je. Ministarstvo financija SAD-a uvelo je nove sankcije zvaničnicima iz RS-a. Kako je navedeno ovaj put, razlog za to su aktivnosti zbog narušavanja Daytonskog mirovnog sporazuma. Kako je naglašeno ovaj put, na listu su uključene tri osobe koje su direktno učestvovale u organizaciji neustavnog dana RS-a 9. januara. Sjedinjene Američke Države duboko su zabrinute zbog podrivanja Daytonskog mirovnog sporazuma i Ustava Bosne i Hercegovine, dvije ključne institucije koje su bile potrebne za mir i stabilnost u regiji, naveli su. Na listu sankcija stavljen je Branislav Okuka, koji je bio blisko uključen u planiranje i provođenje dana RS-a. Sankcionisana je i Jelena Pajić-Baštinac, generalna sekretarka predsjednika RS-a, te Srebrenka Golić, dugogodišnja političarka iz SNSD-a i predsjednica Vijeća naroda RS-a. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona u ovoj će godini izmijeniti procedure koje se odnose na program obavljanja pripravničkog staža za djecu boraca. Biće olakšan način apliciranja i zasnivanja pripravničkog staža. To znači da će kandidati odmah nakon diplomiranja, bez čekanja na javni poziv, imati priliku da steknu praktična znanja. Karita Muhić iz Kladnja volonterski pripravnički staž obavila je 2019. godine. Te godine se prijavila na konkurs za obavljanje volonterskog staža za članove boračke populacije, kojeg je objavilo kantonalno resorno ministarstvo. Zadovoljila je sve kriterije i godinu dana sticala znanje na radiju u svom rodnom mjestu. No, kaže, procedure pri apliciranju nisu bile ni malo jednostavne. Prije svega moram da kažem, 2019. sam završila fakultet i pri tome sam dobila priliku da odradim pripravnički staž. Međutim, kao što ste vi kazali, oduzela mi je ta papirologija mnogo vremena, jer nije baš jednostavno bilo, mnogo je bilo sakupljanje papira, tako da oduzima vremena. Ono što bi bilo mnogo jednostavno jeste da pomognu bar na taj način što se tiče papirologije. A upravo od ove godine sama procedura stručnog osposobljavanja članova boračke populacije u Tuzlanskom kantonu biće pojednostavljena. Već i naredne sedmice će ova tačka se naći pred ministrima i premijerom vlade kantona na sjednici vlade. Šta će donijeti jednostavnija procedura? Senada Dizdarević, ministrica za boračka pitanja Tuzlanskog kantona. Više neće imati javni poziv, tako što će cijelu godinu biti otvoren javni poziv na web stranici vlade Tuzlanskog kantona i resornog ministarstva, ali ne kao javni poziv na koji se mora aplicirati putem zatvorene koverte, već će to biti pojednostavljeno još na način da će to biti jedan obični zahtjev i par dokumenata koji dokazuju da ste sa područja Tuzlanskog kantona, da ste završili neko stručno obrazovanje, da ste dijete, odnosno član porodice koja pripada nekoj od boračkih populacija i da niste ranije obavili stručno osposobljavanje. Cilj je na ovaj način ubrzati procedure i što prije omogućiti svršenim studentima obavljanje volonterskog staža. To će biti učinjeno i kroz još jednu izmjenu. Kada je u pitanju izabir poslodavaca kod kojih će oni obavljati to stručno osposobljavanje, i tu smo razradili na više načina. Dakle, možete doći do poslodavca na način da se ministarstvu prijavi poslodavac koji ima potrebu, pa da mi damo povratne informacije koliko imamo obrađenih zahtjeva i koje to
koja to lica traže, jel, da obavljaju onaj stručno osposobljavanje, pa i mi možemo dati informaciju. Mogu i sami svršenici pronaći sebi, dakle, poslodavca i pojaviti se i kazati da, jel, bi obavili stručno osposobljavanje kod tog i tog poslodavca kojemu je potrebna ta stručna sprema. Treba istaći da će javni poziv za poslodavce također biti otvoren tokom cijele godine i sa ovim novim načinom provođenja procedure obavljanja volonterskog staža u Tuzlanskom kantonu trebalo bi se početi vrlo brzo. Mart u Tuzlanskom kantonu znakuje borbe protiv međuvršnjačkog nasilja u osnovnim i srednjim školama. S tim u vezi je osmišljena i kampanja koja u planu sadrži edukacije o poštovanju, empatiji i nenasilnoj komunikaciji, kao i kreiranje školskih politika. U Mišovitoj srednjoj školi Hasan Kikić u Gradačcu učenici su danas govorili o problemu međuvršnjačkog nasilja. Prikazan je i učenički film Nasilje nikad ne smije biti izbor. Prisustvovao i resorni ministar Ahmed Omerović. Prvo mjesto na literarnom takmičenju Nasilje ne smije biti izbor u Mješovitoj srednjoj školi Hasan Kikić u Gradačcu osvojio je Ajnur Mujkanović. Drugo mjesto je Selmi Nokić, a treće Merijem Kavazović. Nagrade su uručili pedagogica škole Mubina Mešić i ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović. Imajući u vidu da nasilja ima u školama i na društvenim mrežama, vlada Tuzlanskog kantona je odlučila da u školama podiže svijest o međuvršnjačkom nasilju i kroz različite programe i aktivnosti kod učenika izgrađuju kompetencije s kojima će moći da grade otpornost prema nasilju, rekao je ministar Ahmed Omerović. Direktor Mješovite srednje škole Hasan Kikić u Gradačcu Zijad Mahmutović je rekao da nemaju problema s primjenom novih pravilnika o kućnom redu u školi i da učenici rado sudjeluju u aktivnostima na prevenciji nasilja. Mi smo evo htjeli da damo svoj jedan mali doprinos mjesecu borbe protiv vršnjačkog nasilja koju je Ministarstvo obrazovanja nauke TK proglasilo, znači ovo mjesecu, i mi smo zajedno sa našim učenicima i sa njihovim mentorima htjeli da damo svoj doprinos. U Mješovitoj srednjoj školi Hasan Kikić u Gradačcu provedena je anketa o nasilju. Od 110 anketiranih učenika, 100 njih je izjavilo da se osjeća sigurnim u školi. Imao sam dodira jedino sa verbalnim nasiljem, iz kojeg može kasnije proisteći mnogo više, a što se tiče ovako fizičkog nisam imao, ali sam onako mogao gledati ostale vršnjake i posmatrati da ima u našem društvu toga. O tome kako rješavaju probleme govorila je pedagogica Mubina Mešić. Obično ih dovedu meni gdje ja porazgovaram s njima u prisustvu razrednika, zovemo roditelje, razgovaramo u prisustvu roditelja. Ja generalno zastupam da to ide razgovorom. Najviše volim na takav način da rješavam probleme, ali naravno gdje se moramo posegnuti i sa odgojno-disciplinskim mjerama. Učenici Mješovite srednje škole Hasan Kikić u Gradašcu snimili su 2 filma, jednominutni Sebi duguješ sebe, a naziv dužijeg je Nasilje ne potiče iz škole, škole su žrtve nasilja. Oba su prikazana prilikom posjete predstavnika Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas je donijela 2 odluke kojim je usvojila programe utroška sredstava za kapitalne transfere javnim preduzećima namijenjene za putnu infrastrukturu i izgradnju cesta u ukupnom iznosu od 143 miliona maraka iz budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za ovu godinu. Kada je u pitanju cestovna infrastruktura u Tuzlanskom kantonu, federalna vlada planirala je određena ulaganja. Obzirom na iskustva iz proteklih godina, postavlja se pitanja da li će planirana ulaganja ostati samo obećanja. Za izgradnju autoceste Orašje Tuzla, dionica Mauča Tuzla, lot 5 Čanići Tuzla u dužinu od 8 km, planiran je iznos od 12 miliona 906 hiljada konvertibilnih maraka i to za projektiranje, eksproprijaciju i građenje. Implementator projekta su autoceste Federacije Bosne i Hercegovine. Iznos od 2,5 miliona konvertibilnih maraka namijenjen je za izgradnju dionice Šički Brod Đuđevik na trasi ceste Tuzla-Sarajevo. Implementator je javno preduzeće ceste Federacije Bosne i Hercegovine, a sredstva su za projektovanje, eksproprijaciju, građenje i nadzor. Iznos od 2,5 miliona konvertibilnih maraka namijenjen je za izgradnju južne saobraćajnice u Tuzli dionica Ši Selo Slavinović i prva faza. Implementator projekta je javno preduzeće ceste Federacije Bosne i Hercegovine, a sredstva su predviđena za eksproprijaciju.
Za izgradnju kružnog toka Mlake na cesti M18 dionica Šički Brod 3 Živince 1, čiji implementator javno preduzeće Ceste Federacije Bosne i Hercegovine, planirano je 700.000 konvertibilnih maraka, eksproprijacija, građenje i nadzor. 700.000 konvertibilnih maraka planirano je i za izgradnju kružnog toka Hidani na cesti M4 u Kalesiji dionica Siminhan Donje Caparde, implementator javno preduzeće Ceste Federacije Bosne i Hercegovine, a sredstva su namijenjena za eksproprijaciju, građenje i nadzor. Podsjećamo, federalni nivo vlasti je u godinama nakon agresije na Bosnu i Hercegovinu, kada je u pitanju cestovna infrastruktura, potpuno zapustio Tuzlanski kanton. Nemamo izgrađenih autocesta, brzih cesta, a magistralni pravci su uglavnom u vrlo lošem stanju. Ipak treba istaknuti da nije izostajalo obećanja. Za odgovor na pitanje da li će i upomenuti novčani iznosi, odnosno planirana ulaganja, ostati samo obećanja, morat ćemo sačekati. A federalna vlada je donijela i odluke o finansiranju aerodroma u Bosni i Hercegovini za ovu godinu. Više od 17 miliona će dobiti aerodrom u Bihaću, 3 miliona aerodrom u Sarajevu i po 2 miliona maraka aerodromi u Mostaru i Tuzli. Ukupno 24,3 miliona maraka vlada Federacije Bosne i Hercegovine planira za unapređenje avioprometa u Federaciji. A početkom marta provedene su brze inspekcijske kontrole kao redovan dio rada poreskih inspektora i u kantonalnom uredu Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine Tuzla. 11 inspekcijskih timova izvršilo je 44 inspekcijska nadzora, tokom kojih su utvrđeni isti prekršaji kao i u prethodnim kontrolama. Šta je kontrolisano te kakvi su rezultati? Inspektori Porezne uprave Federacije Kantonalni ured Tuzla su 5. marta ove godine proveli redovne kontrole na ovom području, i to rada bez odobrenja, prijavljene, odnosno neprijavljene radnike, da li obveznici plaćaju doprinose na plaće, kao i evidentiranje prometa po fiskalnim uređajima. U akciji je učestvovalo 11 inspektorskih parova, a izvršena su 44 inspekcijska nadzora, te utvrđen isti prekršaj kao u prethodnim kontrolama. To je da uvijek imamo neprijavljene radnike. Ovom prilikom smo zatekli 9 takvih neprijavljenih radnika, što je automatski iniciralo i pečaćenje samih poreznih obveznika, ukupno njih 6, jer po zakonu, znači, mi smo dužni da pečatimo porezne obveznike ukoliko zateknemo neprijavljene radnike, sve do momenta dok porezni obveznik ne otkloni takvu nepravilnost. Zatim su također utvrđene i nepravilnosti po osnovu evidentiranja, odnosno neevidentiranja prometa po fiskalnim uređajima, takvih je ukupno bilo 7 poreznih obveznika, i imali smo također i ukupan iznos prekršajnih naloga u iznosu 54.900. Tu su prekršajni nalozi uglavnom po zakonu o fiskalnim sistemima zbog samog prekršaja neevidentiranja prometa i prekršajni nalozi po osnovu, znači, neprijavljivanja radnika, odnosno zakona o jedinstvenom sistemu. Broj izvršilaca kontrola na terenu zavisi od broja raspoloživih inspektora u tom trenutku. Uglavnom je, znači, 2 inspektora čine jedan inspektorski par, i taj dan, znači, vršimo 4 naloga po inspektorskom paru. Prema riječima naše sagovornice, kontrolom su bile obuhvaćene oblasti trgovine, ugostiteljstva te pekarska djelatnost, uz još neke, iako su u nabrojanima, uočene zatečene nepravilnosti. Ministrica zdravstva Tuzlanskog kantona Dušanka Bećirović upriličila je danas sastanak s predstavnicima Udruženja građana, roditelja i prijatelja djece sa dijabetesom Novi horizonti Tuzla. Udruženje okuplja oko 170 djece i mladih oboljelih od dijabetesa tipa 1. Poseta je bila prilika za detaljnije upoznavanje sa radom udruženja i sagledavanje mogućnosti za unapređenje saradnje sa Ministarstvom zdravstva. U programu Radio Televizije Tuzlanskog kantona večeras od 21 sat pogledajte dokumentarni film Ispred svoga vremena, čiji su autori Osman Merdanović, Muamer Bajrić i Armin Suljić. Film govori o životu doktora Samira Kamenjakovića, gradonačelnika Živinica, koji je za svoju lokalnu zajednicu i Bosnu i Hercegovinu učinio sve što je mogao. Dao veliki doprinos kao borac Armije Republike Bosne i Hercegovine, kao političar i kao univerzitetski profesor. Samir je za nas predstavljao život i predstavljao je prozor u svijet u jednom trenutku. Nažalost, ne znam da li smo ga zasluživali svi u pojedinim trenucima. Samir, kako god mi htjeli da kažemo, Samir je primjer američkog sna u Bosni i Hercegovini. Samir je medicinara iz Angiosali,
do inženjera, magistra, prvog doktora radiološke tehnologije u Bosni i Hercegovini, docenta na medicinskom fakultetu, načelnika i kasnije gradonačelnika, uspio u 48 godina. To je mečki san. To malo ko da može. Ali njegova energija, ali on tu nije stajao. On je sve nas gurao u nauku, u znanje, davo nam poticaj, stabilnost i vjeru. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine mora smijeniti ambasadora pri Ujedinjenim nacijama Bojana Vujića zbog njegovog skandaloznog antidržavnog i islamofognog obraćanja prepunog laži na Savjetu za ljudska prava UN-a. Vujićev istup u kojem gotovo kompletnu bošnjačku političku scenu, ali i predstavnike islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, označava kao potencijalne islamske teroriste, a našu državu označava najopasnijim izvorom terorizma u Evropi, mora dobiti jasan odgovor. Bosna i Hercegovina se mora braniti od klasične velikosrpske nacionalističke propagande. Zbog toga je nužna odlučna reakcija predsjedništva, ali i Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, smatraju u stranci Demokratske akcije. Kompletno saopćenje pročitajte na web portalu rtvtk.ba. Federalni hidrometeorološki zavod objavio je izglede vremena za period od 1. marta do 31. maja. Prema prvim prognozama, ovaj period bi trebao da bude nešto topliji u odnosu na višegodišnji prosjek. Temperaturna odstupanja neće biti u toj mjeri izražena kao što su bila u decembru ili februaru protekle zimske sezone. Proljeće bi u poređenju sa istim razdobljem prošle godine trebalo biti nešto toplije. Federalni hidrometeorološki zavod objavio izglede vremena do kraja ovog mjeseca. Prema prvim prognozama, ovaj period bi trebao da bude nešto topliji u odnosu na višegodišnji prosjek koji se odnosi na period od 1981. do 2010. godine. Dženan Zulum, meteorolog Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine, rekao je da se i pored viših temperatura očekuje nestabilno vrijeme sa padavinama. U narednih nekoliko dana bit će nestabilno vrijeme sa povremenom kišom koja će biti nešto intenzivnija na jugu, odnosno jugozapadu Bosne i Hercegovine. Ono što valja istaći jeste je zbog ovih nešto malo nižih temperatura, padavine na planinama bi mogle da budu u obliku snijega, pogotovo tamo na onim predjelima koji su iznad nekih 1600 metara nadmorske visine. Proljeće 2024. godine u poređenju sa istim periodom prošle godine trebalo bi biti nešto toplije. Međutim, nisu isključeni hladni periodi sa izraženim niskim temperaturama zraka. Očekivane ukupne količine padavina trebale bi biti manje u odnosu na proljeće 2023. godine. Vrijeme je za sportske aktuelnosti. U studiju kolega Dino Dropić. Dino, šta je u fokusu večerašnjeg Sport dnevnika? U fokusu večerašnjeg Sport dnevnika Midheta su današnji revanš utakmice četvrtfinala nogometnog kupa Bosne i Hercegovine. Govorimo i o nogometnoj ligi prvaka. Večeras ćemo saznati preostala dva učesnika u četvrtfinalu ovog UEFA-inog takmičenja. Dino, hvala ti. Detalji sa sportskih terena u nastavku, nakon toga i vremenska prognoza. Vama hvala za pažnju i povjerenje. Dnevnik je završen.